Poštovani gledalci, dobro vam veče, pozdrav iz Sportsko-rekreativnog centra Šumadije u Aranđelovcu. U narednih 60 minuta zajedno ćemo pratiti utakmicu između ORK Šamota 65 i Obilića iz Beograda. Prvi napad na utakmici imaće gosti koji će igrati u opremi na kojoj dominira crna boja. Naravno, domaćin u tradicionalno plavo, beloj, ipak domaćin prvi napad na meču. Sedmo kola ARKU Super Lige Srbije za rukometaše. Ova dva tima nalaze se u donjem delu tabele. Ekipa Šamota na začelju i u prethodnih šest kola Šamoteri su osvojili samo jedan bod protiv Beogradskog Partizana. Ovde utakmici koji su odigrali nerešeno rezultatom 27-27, dok je ekipa Obilića uspela da sakupi nešto više bodova, ima ih četiri i nalazi se na 10. mestu tabele 12 klubova. Novina u ekipi Šamota ima puno, između ostalih došle do promene u stručnom štabu, tako da će na ovoj utakmici debitovati na klupi Šamota ove sezone Milan Jaćimović. Do sadašnji trener druge ekipe Šamota, nekada je vodio i prvu u prvoj ligi Zapad, a novo lice u stručnom štabu, a star u rukometnom klubu Šamot je nekadašnji rukometaš ovog kluba i bivši reprezentativac Bojan Tomić. Pomagaće im, kad smo već krenuli tim redom, na klupi još Marko Obradović kao rukovodilac ekipe i Nikola Grujić kao fizioterapeut. Utakmicu sudi sudijski par iz Pančeva, Marko Sekulić i Vladimir Jovanović. Kontrolor ovog meča je Zoran Đuričić iz Ralje. A prvi pogodak u utakmici je postigla je domaća ekipa, strelac Danilo Živković. Dakle, vodstvo rukometaša Šamota, dobar početak, 1-0 već u uvodnim trenucima ovog meča. Nije prošao ni nepun minut od prvog sudijskog zvižduka. Evo sastav ekipa, Veljko Preković 2, u domaćem timu 3 Jovan Milićević, 4 Ognjen Jelenić, 5 Marko Ranković, 7 Luka Jovanović, broj 9 Marko Živojinović, 11 Đorđe Kukić, zatim broj 13 Miloš Pavlović, 15 Lazar Pavlović, 17 kapiten ekipe Ivan Lomić, broj 20 Miloš Milinić, 22 Uroš Avramović, 34 već pomenuti Danilo Živković, 77 Marko Stojković, 89 Nikola Mitrović i broj 91 Vladimir Đorđević, koji se ekipi priključio u toku prošle nedelje. Dakle, osveženja dosta u ekipi Šamota. Vidjet ćemo koliko će Šamoteri uspeti da naprave dobar rezultat večeras. Bodovi su im od izuzetnog značaja. Što se tiče gostujuće ekipe, predvodi ih kapiten sa brojem 1 Goran Radović, 2 Uroš Savić, broj 4 Nemanja Podrašić, 5 Petar Erić. Ispratit ćemo ovaj pokušaj Šamota, 9 Erac, broj 7 Ivan Vokši, 9 Rasko Aničić, broj 10 Nikola Jestrović, 11 Milorad Teodorović, zatim broj 12 Filip Dražić, 15 Slobodan Pavić, broj 18 Miloš Dotlić, 20 Nenad Vandić, 23 Igor Đorđević, 25 Miloš Ivošević i 30 Dušan Tasić. Jovan Milićević, fantastičan šut Jovana Milićevića za vodstvo rezultatom 2-0. Odličan početak domaćina. Za 2 minuta 2 gola. Obilić nije iskoristio svoj prvi napad. Trener Obilića je Daniel Petković. Na klupi su još rukovodilac ekipe Nikola Krstić, tehnički rukovodilac Milan Radovanović i fizioterapeut Nebojša Radić. Ponovit ću još jednom, sudijski par iz Pančeva, Marko Sekulić i Vladimir Jovanović. Kontrolor meča Zoran Đuričić iz Ralje. Uspeli su preko kružnog napadača rukometaši Obilića da postignu pogodak, a isključenje na 2 minuta zaradio je rukometar sa brojem 11 u ekipi Obilića. Zbog ovog povlačenja za ruku kružnog napadača gostujuće od domaće ekipe Miloša Milinić, dakle, prinudni odmor za Milorada Teodorovića, prvo isključenje na utakmici i promena na u ekipi Obilića, jer je izašao čuvar mreže Filip Dražić kako bi Obilić napadao u kompletnom sastavu odbranu ekipe Šamota. Gol za Obilić postigao je Nikola Jestrović. Dakle, domaćin vodi rezultatom 3-1. Poprilično mlada ekipa iz Beograda večeras u Aranđelovcu sa nekoliko iskusnih igrača, pre svim Nikolom Jestrovićem koji igra na poziciji kružnog napadača.
Vidjet ćemo kako će se snaći ovde u sportskom centru Šumadije u Aranđelovcu. Nesporazumalo igrač Obelića, međutim koriste i ovaj napad gosti. Pogodak postiže Miloš Ivošević. Rezultat je 3-2. Evo lepog viška na poziciji krila za domaću ekipu. I pogodak koji je postigao Đorđe Kukić. Jedan od trojice rukometaša koji su stigli u redove ekipe Pančeva na pozajmicu do kraja sezone, tačnije na ustupanje uz braću Luku i Marka Jovanovića, odnosno Pavlovića. To su rukometaši koji su došli da pomognu ekipi Šamota u nastavku ove sezone, koja nije najsjajnije počela za aranđelovačkog superligaša. 9 metara. Od ovog trenutka Obilić je kompletan. Vratili su se svi igrači na parket. Tačnije učinio je to Filip Dražić, čuvar mreže koji je izašao na klupu. Prva intervencija na utakmici Vladimira Đorđevića. Prilika za nešto brži napad. Dosta se konsolidovala zona Obilića. Umalo da Beograđani preseku ovaj napad. Deveterac. Lomić. Kao kreator igre domaće ekipe. Na desnom beku je naravno Jovan Milićević. Uspešno menja i to veoma dobro iskusnog Marka Stojkovića. Na poziciji levog beka Marko Ranković. Lomić. Prekršaj nad Lomićem. Deveterac još jednom. Kao da se sam na sebe ljuti Lomić što je kasno krenula ta lopta. Posle faula Milićević pa Ranković. Dobar prekršaj prave gosti. Opomena za igrača sa brojem 4 Nemanju Podraščića. 4-2. Vodi ekipa Šamota i ima šansu da svoju prednost podigne na plus 3. 6 minuta, 17 sekundi igre. Milinić izlazi da primi i podeli loptu. Milićević, lepo. Drugi pogodak je ovo na Milićevića. Plus 3 ima Šamot. Posle ovog gola Milićevića u 7. minutu utakmice. Smiruje napad gostujućeg tima Miloš Ivošević. Takođe jedan od iskusnih rukometaša, igra na poziciji srednjeg beka, bar za sada u ovom uvodnom delu meča. Petar Erić na poziciji levog beka, još jedan iz plejade mlađih momaka u redovima Obilića. Odlično interveniše Đorđević. Druga odbrana Vladimira Đorđevića. Biće to opet napad za ekipu Obilića. Nije uspeo da prevari Ivana Lomića, Miloš, odnosno Nenad Mandić. Evo viška na poziciji krila, pre ako je išla ta lopta, diraju rukama istu igrač Šamota. Sada Đorđe Kukić pokazuje da je ova sudijska odluka ispravna. Signalizirali su to rukometaši Obilića, konkretno Slobodan Pavić koji igra na poziciji desnog krila. Evo pasivne igre za goste. Greška, prilika za brz napad Šamota, ide kontranapad. Da li će se snaći Ranković? Ko će? Pogodak postiže Marko Ranković, prvi njegov gol. Najveća prednost Šamotera u dosadašnjem delu meča, 6-2 rezultat. Gotovo 8 minuta igre. Odlično je krenuo Šamot, poprilično raznovrsna igra. Videli smo za početak jedan lep višak na poziciji desnog krila, koji je iskoristio Danilo Živković. Zatim su se ređali pogoci Đorđa Kukića, Miloša Milinića, kao i dva pogotka Jovana Milićevića. U listu strelaca upisao se dakle i Marko Ranković pre nekoliko trenutaka posle ove polukontre, odnosno kontre koje su izveli domaći rukometaši, što je bilo dovoljno za plus 4 i 6-2.
Golove za ekipu Obilića postigli su Nikola Jestrović sa pozicije kružnog napadača, onaj prvi pogodak i Miloš Ivošević kao bek pre nekoliko trenutaka. Jedno isključenje u dosadašnjem delu meča u trećem minutu. Milorad Teodorović odmarao je na dva minuta, tako da je to sve ono što smo imali prilike da vidimo u ovih uvodnih gotovo 8 minuta meča. Sedmo kola Arkus Super Lige Srbije za rukometaše. A rekoh već, Šamotu su bodovi izuzetno potrebni kako bi se koliko toliko odlepio sa začelja tabele i povećao svoj bodovni saldo. Šamot je taj jedan jedini bod, podsjetit ću, još jednom osvojio u meču protiv Beogradskog Partizana. Susret petog kola ovde u Aranđelovcu bilo je 27-27, a u prvom kolu poraz od Dubočice 26-21, zatim minimalan poraz od Spartaka u Subotici 25-24. Isplatila se upornost sada Miloša Ivoševića, drugi njegov gol. Ljuti se što sudije nisu svirale prekršaj. Dakle, u drugom kolu poraz od Spartaka koji put u Subotici rezultatom 25-24, onda ovde od Zvezde ubedi poraz 19-25. U Nišu od Železničara 32-26 i taj osvojen bod proti Partizana i u prošlom kolu poraz od Rudara 27-22. Dakle, to je učinak aranđelovačkih rukometaša do sadašnjeg dela sezone. Grešku su napravili sada domaći. Evo i probijanja, prilika za kontru. Međutim, ne stiže lopta do Kukića od strane Milićevića. Pokušava brzo da uzvrati i ekipa Obilića. Dobar faul pravi, odnosno sprečava i napad, usporava je napad Miloš Milinić. Ostaje 6-3. Vokši na poziciji levo krila, do njega je slabo lopta dolazilo do sadašnjeg dela meča. Igrao je Živković s nogom, opomena za njega. Vokši pa Ivošević, kao srednji bek Nemanja Podrašić. Slobodan Pavić na poziciji desnog beka, kruži napadač i dalje Nikola Jestrović. Pavić. Pogodak Pavićem. Videli smo dva uzastopna gola koje je postigao Mobilić, 6-4. Urodio je plodom onaj timeout, očigledno, koji su imali rukometaši Obilića. Evo još jedne greške. Igra je nogom Jovan Milićević, nisu to primetili arbitri. Dobro je za domaću ekipu. I dalje ostaje 6-4 i novi napad ima Šamont. Ranković pa Milićević. Prekršaj pravi Nemanja Podraščić. Lomić. Udarac Lomića sa zemlje. Onako kako on zna, kapitenski. Prvi gol Ivana Lomića. Promena na golu ekipe Obilića. Kapiten Goran Radović će među stative da pokuša da spreči Šamotere da uvećavaju svoju prednost. Vidjet ćemo kako će njegovi saigrači odraditi posao u napadu. Lagano za iskusnog Miloša Ivoševića, treći njegov gol. On je najefikasniji igrač u obe ekipe za sada. Neoprezni su bili u odbrani rukometaši Šamota. Opet Obilić prolazi na minus dva. I sada Nemanja Podrošić nešto isturjeniji napred. Da li će samo vratiti pažnju na Lomića, igrati flaster ili će jednostavno ometati igru bekova. Ranković,
Kukić, Milinić, udvojen Milinić, nekako se otrgao. Međutim, bilo je tu viška koraka, pokazuju sudije. Pasivna igra. Kukić, otrgao se Kukić. Pogrešio. Na svu sreću izborio faul. Opet je deveterac. Preti pasivna igra domaćoj ekipi. Da vidimo da li će Lomić opet šutirati. Uzeti odgovornost. Milićević, Ranković, Ranković. Opomena za Miloša Milinića. Smatraju arbitri da se nedozvoljeno gradi. Lomić, lopta od bloka iza gola. Podigao ruke Miloš Ivošević. Gotovo pre nego što su se sudije oglasili, ali bilo je potpuno jasno da i ta lopta otiše iza gola od strane Ivoševića, da će biti napad za Šamot. Ranković mora da šutira. Sreća na strani Obilića sada. Sreća na strani Obilića. Ima priliku da se posle dužeg vremena vrati na minus 1. 7-5. Vodi Šamot, 13 minuta 30 sekund igre. Vokšipa Ivošević, sada već lopta kod srednjeg beka Podraščića. Ivošević, lepo! Kako se samo podigao. Rasko Aničić, koji igra na poziciji desnog krila, došao je na mesto beka, raspalio loptom i pogodio za šesti gol ekipe Obilića. Bilo je 6-2, sada je 7-6. Mislim da će timeout tražiti Milan Jačević, hoće. Dakle, evo timeouta posle serije golova koju su napravili rukometaši Obilića. Dakle, jedna mini rola Beograđana za rezultat 4-1 i od 6-2, evo stigli smo do 7-6 u gotovo 15. minutu utakmice. Prilika da predahnu jedni i drugi. Solidna rukometna predstava za sada. Videli smo ovaj lepršavu igru i šuteva s polja. Bilo je viškova i na levom i na desnom krilu i na jednoj i na drugoj strani. Nekoliko kontranapada. Dve odlične odbrane golmana Vladimira Đorđevića. Za sada, ako u obzir uzmemo da su one intervencije čuvara mreže Obilića, Gorana Radovića, odnosno Filipa Dražića, bile u trenucima kada su rukometaši Šamota bili pod faulom, onda ih i ne možemo uzeti u obzir kao odbrane. Tako da, za sada, golmani Obilića bez praktično odbrane. Imali smo i ovu stativu koju je pre nekoliko trenutaka pogodio Marko Ranković. Jedno isključenje, ponavljam još jednom, u trećem minutu utakmice za Milorada Teodorovića. Bez penala za sada i bez mnogo posla za arbitre koji su imali nekoliko sugestija za Miloša Milinića, između ostalih, ako se sjećate od nekoliko trenutaka. Za sada sve jako korektno. Nemanja Podraščić i dalje igra onog najistorijenijeg u odbrani igrača, u odbrani ekipe Obilića. Nije uspeo Živković, iako imao poprilično veliki ugao, on se suočavao s jednom povredom lista, ako se ne varam, i imao dosta problema, uspeo da se vrati u ekipu. Šamot polako konsoliduje svoje redove. Imamo u timu i povratnika iz inostranstva, Marka Živojinovića, koji takođe ima muku već dužom vremenskom intervalu sa povredom i praktično ne nastupa. Između ostalog, kažem, ta tri igrača koji su stigla u ekipu Šamota iz Pančeva. Radi se o tri veoma mlada momka. Vidjet ćemo koliko će oni uspeti da pomognu. Evo i jedan od njih je Kukić. Povredio golmanski prostor Kukić. Pokazuju arbitri. Lomić kao kapiten se žali da je Kukić bio pod faulom. Međutim, sudijska se neće promeniti, tako da Obilić opet ima priliku da dođe do izjednačenja. Podraščić pa sada na poziciji levog beka Teodorović. Podraščić lepo za pivotmena, bit će penal, branio se iz golmanskog prostora Miloš Milinić. Iako intervenisao Đorđević, sedmerac za rukometaša Obilića u 16. minutu utakmice
Samo da vidim ko će šutirati ovaj penal. U pitanju je momak sa brojem 9, Rasko Aničić. Videli smo i njegov jedan fantastičan gol. Evo i drugog. Posle dužeg vremena rezultatski egal. 7-7 je u 17. minutu. Za sada bez rezultata ovaj timeout Milana Jačevića, koji smo videli pre nekoliko trenutaka. Milićević. U igri od pre nekoliko trenutaka sa brojem 7, Luka Jovanović. Pogodak Jovanovića. Kakav šut i kakav gol postiže sada Milorad Teodorović, prvi njegov gol. Novo izjednačenje, 8-8. Igra se gol za gol sada ovim trenucima. Lomić. Luka Jovanović. Lomić, Jovanović, zaustavljen prekršajem od strane Nemanje Podroščića, deveterac je. Mnogo pažnje obratit će na Miloša Milinića, verovatno odbrani Obilića. Jovanović, 9 metara. Podrška sa klupe Obilića od strane trenera za ekipu da istraje u odbrani. Pokušao je Milićević na malo čudan način. Ne bi li prevario čuvara mreže, iznuđena situacija jer je ekipa Šamota imala već pasivan napad. Posle dužeg vremena Obilić u prilici da dođe do prednosti. Doduše ne posle dužeg vremena, nego uopšte u dosadašnjem delu utakmice Obilić nije ni imao prednost, s obzirom da je Šamot prvi postigao gol na utakmici u uvodnim trenucima ovog meča. Dugi miran napad, vidjet ćemo kako je zamišljen. Umalo da Nemanja Podroščić ovom fintom prevari Jovanovića. Podroščić opet na Jovanovića. Podroščić. Prekršaj nad Slobodanom Pavićem. Dosta prostora tamo na poziciji desnog krila, međutim ne stiže lopta do tog mesta u napad Obilića. Rani Đorđević. Treća odbrana Vladimira Đorđevića. Mnogo će značiti njegov povratak u ekipu. Vidjet ćemo kako je forma i Đorđević. Opet prekršena Jovanovićem od strane igrača sa brojem 15, Slobodana Pavić. Ne da ovaj nerešen rezultat i ne da vodstvo Obiliću u Šamot. Odbranili su se domaći. Lomić ići će do kraja. Bio je to četvrti korak, to je jasno. Ljuti se trener Obilića Daniel Petković na svoje igrače. Konkretno u ovoj situaciji na Ivana Vokšija. Milinić, teško ga je zadržati kada dođe do lopte. 9 metara. Ukoliko protestuju zbog penala, domaći nisu u pravu, a za isključenje ovaj start mogao je da prođe kao isključenje. Jer je već Semilinić otrgnuo od strane protivničkih igrača. Lomić! Kakav pogodak Ivana Lomića. Drugi njegov gol. Nije izdržao Obilić. Zahvaljujući ovom fenomenalnom golu koji je postigao Lomić, ulazi u igru Nenad Mandić na poziciju desnog beka u timu Obilića. Na desnom krilu i dalje penal. Na desnom krilu i dalje u ekipi Obilića Rasko Aničić, izuzetno visok rukometaš, više njegova konstitucija podsjeća na
vrsnog beka. On je šutirao i prvi penal u 16. minutu. Evo, šutiraće i ovaj drugi u 22. Da vidimo hoće li sada biti uspešniji od Vladimira Đorđevića. Hoće. Još jedan pogodak. Treći je Rastka Aničića, dva sa linije penala, jedan iz igre, postigao je Aničić. Novo izjednačenje, 9-9. Ušao je Marko Stojković umesto mladog Jovana Milićevića. Da vidimo može li iskustvo da završi posao u ovoj situaciji. Prekršaj još jednom nad Lukom Jovanović. Na poziciji levog beka igra Jovanović. Na levom krilu i dalje u domaćem timu Đorđe Kukić. Stojković. Asistencija za Milinića. Greška u probijanju izgleda. Tako su pokazali čini se arbitri. Može da bude i brži napad Zobelić. Penal. Žuti karton za Đorđević. Protestuje Lomić. Sedmerač će biti. To se neće sigurno promeniti. Ne verujem. Dakle, treći penal za ekipu Obilića. Opet verovatno šutira Rasko Aničić. Tako je, Aničić sa loptom, Đorđević na golu. Šansa da gosti dođu do prednosti. Aničić, 9-10. Pad u igri Šamota, pre svega u napadu. Dosta problema. Vidjet ćemo koliko će uspeti da to reše igrači domaće ekipe. Isključenje na 2 minuta za Ivana Vokšija. Drugo isključenje za ekipu Obilić. U 23. minutu, 23:08. Igrač više za domaći sastav. Da vidimo može li to doneti promenu rezultata. Teška pozicija, nekako se snašao i dobro je da je tako. Đorđe Kukić, njegov drugi pogodak, 10-10. Opet će igrati bez golmana Obilić. Sigurno dok traje ovaj napad. Ušao je u igru Miloš Ivošević na poziciju srednjeg beka. Moraju biti oprezni rukometaši Obilića da ne izgube loptu, da Šamot ne postigne gol sa velike udaljenosti. Nema još pasivne igre, ali će biti evo sada. Dobro sam to procenio. I neverovatno postiže pogodak još jedan Milorad Teodorović, njegov drugi gol. Ima izuzetno jak i precizan šut. Drugi, kažem, njegov gol s polja. Ovoga puta ušao je dosta na desnu stranu ka krilu. To je iznenadilo malo i same igrače Šamot, ali i golmana Đorđevića kome lopta prošla ispod noge. Opet Obilić ima prednost, 10-11. Ogroman višak, a nekako je došao do lopte Živković, ali nije uspeo da je prosledi na pravi način. Šteta, 25. minut. Obilić ima napad za plus 2. Bilo bi dobro malo i podrške sa tribina Sportskog centra Šumadija za domaću ekipu u situaciji kada, kažem, Obilić može da podigne svoju prednost na plus 2. Kompletni su gosti. Drugi gol za Nikolu Jestrovića, kružnog napadača, 10-12. Interveniše Goran Radović, treća odbrana. Izuzetno izgledna pozicija za Đorđa Kukića. Međutim, dobra intervencija Gorana Radović. Stojković. Opet Radović.
drugi zicer neiskorišten od strane rukometaša Šamota. Ovoga puta nije se najbolje snašao Luka Jovanović. 10-12. Mira napad gostiju. Mandić. Nemanja Podraščić, zatim Ivan Vokši, koji se sada pomerio na poziciju beka, pa odlazi na krilo. Siguran Milorad Teodorović, kako je imao dobar ovaj produžen korak, uspeo da prevari kompletnu odbranu i golmana Đorđevića. 10-13. Najveća prednost dok je Obilić došao. Nekako lagano, iz minuta u minut, okretali su ovaj prvi deo susreta u svoju korist Beograđani. Šamot imao 6-2, a sada je 10-13. Šut pored gola, ja rekao bih, nerezonski i bez potrebe. Luke Jovanović. Radi se o momku koji očigledno ima dobar i kvalitetan skok šut, ali je poprilično nekontrolisan na taj njegov segment igre, odnosno mislim da je malo poranio sada. To se desilo recimo i na utakmici protiv Partizana, kada se meč lomio. U svakom slučaju 10-13. Obilić ima solidnu prednost, s obzirom da je gubio sa 4 gola razlike. Opet jedan duži napad i bilo je viška na poziciji krila. Sada teška lopta, moglo je to da bude i probijanje, sigurno. Lomić prigovara, a jedan od arbitra mu pokazuje da to više neće tolerisati i to onako energično. Odličan višak na krilu, međutim, sve bolji Goran Radović. Tri zicere odbrani, ukupno 5 odbrana sakupio. Biće sada isključenje za nekog, za Milinić. Samo da sačuvaju živce rukometaši Šamota. Mnogo, mnogo ima da se igra. Ova prednost je daleko od ozbiljne, s obzirom na to koji je minut. Malo više strpljenja. Sigurnije igre u napadu. I stvari će doći na svoje mesto. Poslednje 2 minuta prvog poluvremena. Po prvi put Šamot ima igrača manje. I evo viška opet na krilu. Međutim, fantastični Đorđević. Četvrta odbrana Vladimira Đorđevića. Sada je on odbranio zicer. Od prilično veliki ugao imali su rukometaši Obilića, konkretno sa pozicije desnog krila Rasko Aničić. 4 gola za sada, 3 iz penala, 1 iz igre. Ranković traži prostor da prođe. Izdvojen je Lomić ka sredini od strane Milorada Mandića. Lomić, Stojković, Ranković. Ranković zastao, biće prekršaj, dobra odbrana Obilića. Imaju igrača više, još uvek. Još čitav minut. Gotovo do samog isteka prvog poluvremena. Možda greška u koracima Lomića, dobro je sudijen, ništa ne sviraju. Možda se ja i prevario Lomić, iznuđeno rešenje kapitena. I poslednji minut. Vidjet ćemo koliko će Obilić imati prilike da odigra ovaj napad do kraja, ukoliko ta njihova igra ne bude isuviše pasivna. 10-13 je, dugo nismo videli gol Šamota. Opet će Obilić igrati miran napad. Teodorović, lopta na kružnog napadača. Kako se lepo snašao. Kako se lepo snašao Nikola Jestrović. Lopta uhvati u padu, postigao treći gol, 10-14. Finiš prvog polovremena. Možda nije razlog, ali nekako se poklopilo da od kako je Lomić dobio striktnog čuvara, da je igra Šamota u napadu postala nešto manje ubitačna. Goran Radović, šesta odbrana, još ima vremena da se šutne ka golu. Brani Đorđević, peta odbrana Vladimira Đorđevića, završeno prvo polovreme. Dakle, posle prvih 30 minuta igre u Aranđelovcu, u sportskom centru Šumadija, Šamot Obilić u sedmom kolu Arkus lige, 10-14. Čujemo se za desetak minuta.
Očekujemo početak drugog poluvremena rukometne utakmice, sedmo kola Arkus Lige za rukometaše u Aranđelovcu, Šamo 65 Obilić posle prvih 30 minuta 10-14. Uprkos odličnom početku Šamota i vodstvu, recimo rezultatom 6-2, Obilić je uspeo da preokrene ovaj prvi deo susreta u svoju korist i na kraju on ode sa plus 4 na odmor. Obilić koji ima i prvi napad u nastavku meča. Šamot nije uspeo da postigne pogodak u poslednjih 6 minuta. Poslednjih 6 minuta prvog poluvremena, dakle od rezultata 9-10 u 23. minutu pa preko rezultata 10-10 u 24. usledila su 4 pogotka ekipe Obilića za potpuni rezultatski preokret i vodstvo, kažem, na isteku 30. minuta 10-14. Najefikasniji u gostujućem timu sa 4 pogotka Rasko Aničić, doduše dao je 30 penala, po 3 su postigli Nikola Jestrović, Milorad Teodorović i Miloš Ivošević. Još jedan gol postigli su rukometaši Obilića, najveća prednost 10-15. Milinić. Bravo za Milinića, drugi pogodak. Nisam uspio da vidim podatak koji je postigao onaj gol za ekipu Obilića. Miloš Ivošević, ako se ne varam, ili Slobodan Pavić, u svakom slučaju Šamot je brzo uzvratio preko Milinića i dobro je da je tako preuzeo odgovornost. Jedan od najiskusnijih igrača domaće ekipe i brzo rešio ovaj napad domaćina. Podraščić, Pavić i Vošević. Odnosno Pavić. Evo prilike za brži napad Šamota. Lomić pokušava na Milinića. Milinić. Pogodak Milinića. Jako je bitno i da on proradi. Treći gol Milinića. Sada je on efikasniji igrač u domaćoj ekipi. Dva uzastopna gola Milinića. 12-15. Dobro je, Šamot se brzo vratio sa onih minus 5, evo na minus 3. Podraščić kao srednji bek. Teodorović, Podraščić. Pavić. Koškanje Milinića i Nikole Jestrovića. Fermerac. Odmah iz golmanskog prostora pokazuju arbitri. Četvrti penal. Četvrti penal. Pomalo diskutabilna sudijska odluka, ali gledano sa ove moje komentatorske pozicije, naravno. Umalo da Đorđević zaustavi udarac Rasku Aničiću. Međutim, peti pogodak Aničića, 12-16. minuta igre, 12-16, četvrti penal za ekipu Obilića, stativa. Bila je to i intervencija Radovića koji zakačio nogom loptu, bar se meni tako čini. Izlazi iz igre Slobodan Pavić, a vraća se na poziciju kružnog napadača Nikola Jestrović. Rasko Aničić kao desni bek, odlazi sada na krilo. Pavić. 9 metara. Smatra Nikola Jestrović da je to možda bio i penal. Bilo bi isuviše. Konačno podrška sa tribina za domaću ekipu. Urodilo je to plodom. Mali pritisak na rukometaše Obilića, brzi napad ide za Šamot, Lomić, Milinić, bit će penal, isključenje, verovatno. Tako je. Dupla šteta za Obilić,
A dupla kori za Šamot. Isključenje za igrača sa brojem 4. Kažem, ako Milinić primi loptu, onda to već postaje ozbiljan problem za protivničke odbrane. I to se sada i desilo. Prvi sedmerac na utakmici imaće domaća ekipa kod rezultata 12-16. Siguran Lomić. Treći pogodak Ivana Lomića. Dva fantastična gola onako sa zemlje. Izuzetno jakim šutem postigao je Lomić u situaciji kad njegovom timu nije baš išlo u napadu. Dakle, 13-16. 35. minut. Oblić napada kompletan jer je izašao iz igre golman Goran Radović. Brani Đorđević. Sedma odbrana Vladimira Đorđevića. Lomić. Milićević. Veliku borbu vodi Miloš Milinić sa protivničkim igračima. Lomić. Milićević. Evo gola. Treći pogodak Jovana Milićevića. Vraća se rezultatski domaćin u igru. Najavio sam samo da treba mnogo strpljenja. A to se i dešava u igri Šamota. I dalje igrač manje za Obilić. Međutim, ne u napadu jer je opet izašao golman Goran Radović. U igri igrač sa brojem 20, Nenad Mandić. Pritisak sa tribina. Pogodak fantastičnog Milorada Teodorovića. Četvrti gol. Pomislio sam da će sudija možda svirati i probijenje. Živković, ogroman ugao. Lepa asistencija Lomića za Živkovića, koji je uspio da postigne svoj drugi gol. Prvi u ranoj fazi meča. Mislim da je čak on i postigao prvi pogodak na utakmici. 15-17. Opet Šamot na minus od dva gola. A Obilić je kompletan od ovog trenutka. Mandić na poziciji levog beka trenutno. Lopta od bloka do Đorđevića. Lepo se snašao Đorđević, neverovatno. Uspeo sada da se izbori za poziciju, da postigne gol. Ima Vokši iz gotovo nemoguće situacije. 15-18, prvi gol Vokšija. Šteta. Videli smo jednu dobru odbranu Vladimira Đorđevića, a onda i odlično snalaženje iz minusa i na malo sa malo prostora uspeo da Ivan Vokši postigne pogodak. Omogući praktično sebi situaciju za gol. Milićević ne može da ozbiljni ugrozi gol. Milićević gradi sebi poziciju. Lomić izdvojen ka sredini terena od strane Nenada Mandića. To je bio ogroman problem za Šamot u drugom delu prvog poluvremena. Bravo za Milićevića, penal. Sudario se Milićević sa protivničkim igračem, nije to bilo nikakve namere. Poziv za fizioterapeuta i dežurnog lekara da što pre uđe na teren. Malo su kasnili u svojoj reakciji. Dežurni lekar ove utakmice Dragan Radovanović i Nikola Grujić, a sada, da tako kažem, zakasnelo isključenje za Ivana Vokšija. To je drugo isključenje za ovog rukometaša. Rekao sam već, nije tu bilo namere, jednostavno Milićević je udario u rame protivničkog igrača, Jovan Milićević koji sad dobio ogromnu podršku sa tribina, a drugi penal šutiraće Lomić. Po prvi put među stative će mladi Dušan Tasić. Tasić i Lomić u 38. minutu. Oči, oči. Lomić, siguran. Drugi pogodak iz penala Lomića, četvrti ukupno iz igre. Opet Obilić ima igrača manje. 4 puta 2 minuta za goste. Jedno isključenje za Miloša Milinića u domaću ekipu. To je rezime onoga što smo videli do sada po pitanju isključenih igrača. A rezultat 16-18. Za kratko jednom trenutku Obilić imao plus 5.
u finišu prvog poluvremena došao do plus 4, a onda dodao onaj jedan gol u nastavku utakmice. Problemi Zobelić u napadu, ipak su se nekako izborili Beograđani i nastavit će ovaj napad, pretim pasivne igre, neko mora da šutira, nema prekršaja, nema deveterca, prilika za brži napad Šamota. Lomić, Milinić, očekuje loptu, Ranković, evo gola! Drugi pogodak, Marka Rankovića. 17-18, ogromna podrška i sa klupe od strane stručnog štaba i rezervnih igrača za rukometaše Šamota. Gde bi na klupi, rekao već Milana Jaćimovića i njegovog pomoćnika Bojana Tomića, naravno tu je i Marko Bradović koji je bio deo stručnog štaba Slobodana Jedoksića. Bilo bi dobro da se malo i publika probudi više i pomogne domaćinu. Samo minus od jednog gola sada. Samo minus od jednog gola u 39. Brzo se istopila prednost Obilića. Napomenuo sam već jednom, odnosno u dva navrata, da Šamot mora da bude strpljiv i da igra svoju igru. Evo gola. Lepa asistencija za Nikolu Jestrovića koji se odlično snašao, četvrti gol. Menjali su odbrani rukometaši Obilića. Stvorilo je to dosta prostora na poziciji levo krila. Veliki višak u napadu na tom mestu za Đorđa Kukića posle dužeg vremena. Evo i njegov gola, treći gol. Malo su se preračunali Obiliću sada sa ovom izmenom. Nije bilo to toliko brzo. Nije dovoljno brzo da se spreči pogodak Šamota. 18. za domaćina, rekoh već treći za Đorđa Kukića. Prvi u nastavku utakmice. Kompletni su jedni i drugi. Vratio se isključeni Ivan Vokši. Kakav gol! Kakav gol Milorada Teodorovića. Peti pogodak ovog igrača. Ovo je bilo neodbranjivo, to je potpuno jasno. Pokazao je u nekoliko navrata svoje šutarske sposobnosti Teodorović. Milićević, Ranković. Opet problemi u napadu. Milićević. Duboka odbrana Obilića. Živković. Finta Živkovića. Milićević. Podignuta ruka sudijskog para. Ne prolazi lopta do Milinića. Kroz sredinu je napao Šamot. Preko Milićevića u pokušaju da se proigra na crti. Milinić. Milićević. Biće sučenjen. Neoprezan je bio. Zaista neoprezan je bio Nemanja Podraščić. Onako raspali je rukom, zamahnuo i zakačio malo po vratu i licu Jovana Milićevića. Opet ne toliko, rekao bih, sa namerom, ali je tako izgledalo, zaista. Protestuju sa klupe kod zapisničkog stola istručnog štaba Obilića. Međutim, kao i mnogo puta do sada, ništa se tu neće promeniti. Obilić opet igra sa igračem manje, po dva isključenja, Podraščić, Ivan Vokši, jedno Milorad Teodorović. Lomić. I dalje Lomić. Milićević, lep višak na poziciji krila. Naravno da je na njega mnogo lakše doći. Isključen na dva minuta još jedan igrač Obilića. I to Uroš Ivošević, odnosno Miloš Ivošević. Sada će to biti veliki problem za Obilić, a velika prednost za domaćina. Žuti karton za trenera ekipe Obilića, Danila Petković. 19-20. Nervoza sada u Obiliću, a mirnije igra Šamota. I ne rekao bih da je to bila slika onoga što smo imali prilike da vidimo u prvih 30 minuta. Ali u potpuno obrnutom smeru. Čim je Šamot prestao da vodi računa o sudijskim odlukama, više se skoncentrisao na svoju igru i popravio, naravno, kvalitet svoje igre, kako u napadu, tako i odbrani, a posebno u napadu, a i u odbrani, naravno.
odmah je tih plus 5 došlo do samo plus 1 za ekipu Rudića. Pod faulom šutirao Rasko Aničić, smatraju arbitri. Timeout za ekipu Obilića. Prilika da se predahne, da se podele saveti, jer beogradski sastav ima dva igrača manje. 19-20, 42-14. Piše na semaforu što se tiče vremena. Odlična taktička odluka stručnog štaba Obilića, konkretno trener Danila Petkovića. Njegovom timu ne ide, prvenstveno iz razloga što je, kažem, Šamot popravio svoju igru sa više koncentracije u odbrani, sa više energije, sa boljom realizacijom i, naravno, onaj podatak koji nikako ne smemo zanemariti, a to je da Obilić u ovom trenutku ima dva igrača manje. Tako da je ovaj timeout potpuno razumljiva odluka uz, naravno, pad, rezultatski pad u igri Obilića. Očekivana reakcija stručnog štaba beogradskog sastava. Nadam se da će i Milan Jaćević sa svojim saradnicima imati šta da kaže svojim igračima, da ih posavetuje, da ukaže na neke njihove greške i na to kako bi se moglo dodatno izvršiti pritisak na gostujući sastav, te da na taj način ekipa Šamota dođe do potpunog rezultatskog preokreta. Nije bila podignuta sudijska ruka, ali može biti podignuta, pre timeout, ali može veoma brzo biti podignuta. Ovo, lepo. Međutim, nije se dao prevariti Đorđević. Prilika za gol, od gola do gola, i evo. To je to, Marko Ranković. Treći pogodak Marka Rankovića za izjednačenje. Ovo sve što se sada događa može donese ogromnu energiju domaćinu uz, naravno, buđenje publike. Vidjet ćemo samo da li će se tako situacija razvijati do kraja utakmice. Cemerac, neoprezni su bili Lomić i Kukić. I to u situaciji kada je Obilić i dalje imao dva igrača manje. Lepo su se snašli rukometaši Obilića. 15 sekundi kazne do povratka jednog od isključenih igrača, mislim da je to Miloš Ivošević, a zatim će se vratiti Nemanja Podrašić. Ne dozvoljavaju arbitri izmenu Đorđeviću, koji je želeo da napusti gol i da da šansu Mitroviću. A penal po prvi put šutira igrač sa brojem 20, to je Nenad Mandić. Lopta od prečke u pod, ali ne prelazi gol liniju. Lomić. Višak na poziciji krila, evo šanse, evo gola. Potpuni preokret, Danilo Živković. Nekoliko važnih detalja se sada dogodilo. 44. minut. Kompletan je Obilić. I ima minus od jednog gola. Prekršaj pravi Milinić. ...10-14 je bilo na poluvremenu, pa i 10-15 u godim minutima drugog dela susreta, sada je 21-20. Prekršaj pravi Milinić, pomogao je Ranković. Deveterac, problemi za Beograđane u napadu. Lopta na poziciju kružnog napadača, brani to Đorđević. 11. odbrana. Milićević, brz napad, Milinić! Četvrti pogodak Milinića. 22-20. Zanimljiva rukometna predstava, puna preokreta. I da vidimo. Biće opomena za nekog, za Bojana Tomića. Žuti karton za Bojana Tomića zbog prigovora ili čega već na
intervenciju kontrolora Zorana Đuričića iz Ralje. Od minus 5 Šamot stiže na plus 2. Još jedna greška. Lomić, Milinić, trojica igrača oko Milinića. Evo prilike da se dođe do tri gola prednosti. Konačno reakcija rađevačke publike. Lomić, odustajem od onog koncepta igre da se trener gostuje, da se igra sa dubokom odbranom na Lomića. On sada pravi dosta problema, konkretno Slobodanu Paviću. Branković kao srednji bek, Milinićević desni. Lomić će ući sada u sredinu. Milinić izašao da primi tu loptu pa da je podeli ponovo. Milinićević, Milinićević. Intervencija čuvara mreže Obilića, prilika za brz napad. Ani Đorđević izgubio je bio korak. Ivan Vokši pa je bio primoran da ovako odigra napad. 12. odbrana Vladimira Đorđevića i on je jedan od uzroka ovog rezultatskog preokreta, to je sigurno. Opet Obilić igra dug napad, mnogo ima do kraja, 47. minut. Sada će biti možda isključenje na 2 minuta, da vidimo, a možda i ne. Hoće, Ranković će morati napolje. Drugo isključenje za rukometaša Šamota. Prvo za Marka Rankovića. Moraće da se ukaže pomoć igraču Obilića, 47. minut. Nadam se da nije ništa ozbiljnije. Dobro je, bit će se u redu. Izlazak iz igre Slobodana Pavića. A na teren će Nenad Mandić. Igra na poziciji desnog beka. Na desnom krilu i dalje visoki Rastko Aničić, nije mu strano da uđe i na poziciju beka da raspale loptu jer je izuzetno visok, ima jak, precizan šut. Pokazuje to nekoliko puta. Nema probijanja, a moglo je da bude. Sudije pokazuju da je Živković navodno bio i u golmanskom prostoru. Četvrti gol Miloša Ivošević. Sada vraća onu odbranu koju je donela rezultat Obiliću trener Daniel Petković. A to znači da Nemanja Podraščić stoji pored Lomića i odvojio ga je daleko ka sredini terena. Milićević, Kukić, prekršaj Raskaničića nad Kukićem. Deveterac je. Time-out će tražiti Milan Jaćimović. Time-out traži Milan Jaćimović. Da se dogovori sa svojom ekipom kako da odigra napad i kako da se Šamoteri prilagode ovoj odbrani 5 plus 1 koju igra Obilića, koja je beogradskom timu donela dosta dobar rezultat. Jer kada je Lomić bio odvojen ka sredini terena u toj odbrani 5 plus 1, Obilić je imao prednost. Tako da mislim da je iz tog razloga Jaćimović uze odmah ovaj timeout. Ostaje da vidimo samo kako će Šamot igrati sada u napadu u ovoj situaciji. Objašnjenja dodatna za Lomića i za
Kukića. Kažem, debi na klupi Šamota ekipe, na klupi Šamota trenera Milana Jaćimovića, vodio je drugu ekipu u prvoj Ligi Zapad. Bivši igrač ovog kluba, zamenio trenera Slobodana Jedoksića. Nekoliko uspešnih sezona iza Jedoksića. Ogromni problemi za njegov tim na početku ove sezone je toku priprema sa velikim brojem povređenih igrača. Ušao je sada Luka Jovanović kao bek. Lomić se pomerio ka krilu. Prekršaj nad Lomićem. To je zamisao trenera Jaćimovića i njegovog stručnog štaba. Živković, kakav gol Živkovića. Veoma važan pogodak Danila Živkovića, četvrti gol. 23-21. Ako se ne desi ništa nepredviđeno, moglo bi ovo da bude uzbudljiva završnica. A moglo bi i Šamot da se rezultatski odlepi u narednih nekoliko minuta, pa da onda bude nešto izvesnije do kraja. Mnogo će se pitati i Obilić, naravno, sada lep išak na krilu, na suprotnoj strani. Fenomenalno se snašao Rasko Aničić, šesti gol, prevario Đorđevića, šutirao u bliži ugao. Opet vraća potpuno identičan napad Milan Jaćimović sa Lomićem na srednjem beku, a sa Kukićem na poziciji levo krila. Izašao je Luka Jovanović, desno Milićević, kao bek levo Ranković, pivot naravno Milinić. Ogroman trud i energiju ulože Milinić. I evo lopte za njega. Samo što sam ga pomenuo, peti pogodak. 24-22, lepa asistencija za Milinića. Tek sada je Obilić kompletan u napadu. Plus dva ima Šamot. Mnogo ima do kraja, 40. Samo da ne vidimo da opet zaštitne one ograde, tačno koji je minut, dok se ne promeni vreme. Au, zaspala odbrana, zaspao Đorđević. Dovoljno da pogodak postigne Nenad Mandić. Prvi gol uz malo sreće, lopta stative u mrežu. 50. minut tačno. 24-23. Šest-nula igra odbranu Obilić. Dakle, odustao je sada od odbrane 5+1 Daniel Petković. Milićević. Milinić vodi veliku borbu sa svojim čuvarima na crti. Pogled ka arbitrima, međutim oni se naglašavaju. Živković. Milićević. Evo gola! Uhvatio na kontra nozi Jovan Milićević. Kapitena Obilića, Gorana Radovića. Pogled u nebo i širi ruke trener Obilića. Ljuti se na svoju ekipu zbog ovog gola. 25-23. Podrašić. Dobra odbrana Rankovića. Opet Podrašić. Umalo da se ušunja na samu crtu Miloš Ivošević. Zvižduci domaće publike kako bi se pomoglo u odbrani ekipi Šamota. Dobar faul pravi Lomić nad Podrašićem. I kakav gol postiže sada Rasko Aničić. Sedmi pogodak iz gotovo nemoguće situacije. 25-24. Fantastično se snašao Aničić. Izostala je dobra reakcija odbrane na toj mestu gde je napadao Aničić. Kao i dobra reakcija čuvara mreže Vladimira Đorđević. Ranković. Milićević, Palomić. Lopta za Milinića, bit će penal ili gol? Neće biti ni penal ni gol. Deveterac. Mora da se pripaze malo domaći sada. Iako su možda i opravdano
ljuti sada na arbitre. Lomić. Lomić, Milićević, Ranković, teška pozicija, Kukić, Ranković, pasivna igra. Milićević traži prostor za šut, opet Kukić. Gol! Bravo! Bravo za napad. Četvrti gol Đorđa Kukića. 26-24, ne da Šamot vodite. Ne da Šamot prednost. Sedam minuta i četiri sekunde do kraja. Rekao sam već, ima dovoljno vremena da se svašta ovde desi. A Šamot ima prednost od dva gola. I nešto bolje igra u odbrani. Sada ko donosi problem, neki problemić. Deveterac. Traži Milan Jačević probijanje od arbitara. Pokazuje to svojom reakcijom pored ovog linije. Međutim, dalje će imati napad Obilić, doduše pasivan sada. Teška lopta za Ivoševića koji je pogrešio. Dobra prilika da Šamot ode na plus 3. Lomić za Milinića. Deveterac. Mislim da su sudije dobro sada odreagovale. Iako traži se krupa Šamota isključenje. Prekršaj nad Milinićem. Lomić. Bitan napad za Šamot. Ranković. Milićević. Milićević za Milinića. Od prvog minuta igra Miloš Milinić. Velika energija. Opomena opet za Milinića da mora da požuri sa izvođenjem deveterca. Pasivan napad. Ranković ide u sredinu. Gol! Bravo za Marka Rankovića. Opet Ranković troši energiju na pregovor arbitrima. Tražio je penal. Nema potrebe. Postigao je gol. Podigao prednost svoje ekipe na plus 3. Samo mir do kraja utakmice i eto bodova koji ostaju u potpunosti u Aranđelovcu. 27-24. Obilić ima problema u napadu, već to traje poprilično dugo. I da vidimo isključenje na 2 minuta za Lomić. Opet previše trošenje energije na sudijske odluke. Ma koliko je tačno da su oni pogrešili. Isključenje za Lomića u 55. minutu. Opomena za Jačimovića. Dolazi i kontrolor da ukaže Jačeviću da mora da bude mirni. Obilić napada i evo gola. Odbrana iz 7 metara pokazuju arbitri. Pogodak postiže Miloš Ivošević, peti gol. 27-25. 56. minut. Opet Šamot ima sve u svojim rukama. I moram još jednom to da kažem, znam da sam to već rekao. I opet će zavisiti dosta od ovog napada. Ne u potpunosti, ali mnogo toga. Milinić, igrač manje za Šamot. Ranković, Živković, deveterac. Poziva Jačimović nekog od igrača da izađe iz igre. Kukić izgleda. Kasne Šamoteri sada sa tom reakcijom. Živković, Ranković, mora neko da preuzme odgovornost. Kukić, mali ugao i dalje Kukić, deveterac. Da vidimo. Ranković šutira preko gola. Iznuđeno rešenje. Igrač manje još uvijek za Šamot. Ne prolazi ta lopta ka Rasku Aničiću, možda jedan od odlučujućih detalja. Finiš ove utakmice. 56-30, piše na semaforu što se tiče vremena. Tek sada su nekako dozvali Kukića sa klupe trener Jačimović i Obradović kako bi u igru vratili Luku Jovanovića. Još malo pa će Šamot biti kompletan. Jovanović, napašće Jovanović.
Živković, 9 terac, 27, 25 i dalje. Šamo tu već dugo nema igrača u igri, evo tek sada Lomić, jako je bilo isteklo vreme kazne. Lomić, ništa od ovog pokušaja, mali nesporazum, prilika za Obilić i pogodak koji postiže Obilić preko Slobodana Pavića. Drugi gol, 27-26. Nesmotreni su bili Šamoteri, žalio se Ivan Lomić na udarac koji arbitri nisu videli i nisu prekinuli igru. Šamo dobija energiju sa tribina, Milićević, Ranković, deveterac. Opet neki prigovori arbitrima od strane Rankovića, traži penal. Đorđević ga opominje da ne priča, nego da igra. Sve se to jasno vidi sa komentatorske pozicije. Milićević, Ranković, mora da bude penal. Napao je Ranković ponovo tamo na ono mesto gde pre toga nije dobio penal, a sada jeste. I to je to na što je ukazivao iskusni golman Vladimir Đorđević. Na liniji penala po treći put u ovoj utakmici Ivan Lomić, kapiten domaće ekipe. Ušli smo u poslednja dva minuta. Jedan od odlučujućih detalja, ovaj penal, broj 3 za ekipu Šamota. Pogodak postiže Lomić, peti gol, treći sa linije penala, opet domaćin ima dva gola prednosti, 28-26. Šamotu bi jako, jako značila pobjeda. Šamotu bi jako značila pobjeda. I može do nje već doći, evo sada jer su igrači Obilića pogrešili. Pressing Obilića, minut i 15 sekundi do kraja. Milinić, time out za ekipu Šamota u situaciji kada je možda Milinić bio na putu da postigne odlučujući gol. Ali je teško da Šamot sme sebi da dozvoli da ovde ne triumfuje, jer je 28-26, a igra se 58 minuta i 48 sekundi. Dakle, drama u Aranđelovcu za koju su zaslužni i rukometaši Šamota i Obilića. Dobra rukometna predstava, zanimljiva. Dve ekipe koje su na začelju tabele. Šamot do ovog kola poslednje mesto sa samo jednim osvojenim bodom. Na tabeli 12 ekipa. Domaćin u velikoj prilici da ostavi bodove u Aranđelovcu. Lomić preko gola. Malo prebrzo. Nisam primetio promakao taj detalj da li je to bila pasivna igra. Međutim, i Obilić sada traljavo organizuje taj napad, morat će to brzo da ide. I pogodak, neverovatno, dosta sreće za Obilić. Milorad Teodorović. 28-27. Napad za Živkovića. Deveterac. 54-26, piše na semaforu što se tiče vremena. Deveterac. Podrška Aranđelovčana domaćim igračima. Milićević, pasivna igra. Ranković, Milićević, šutira i pogađa. Bravo za Jovana Milićevića, peti gol, sve je ovde gotovo. Da vidimo samo kojim će rezultatom biti završena utakmica. Deveterac. Dakle, još 5-6 sekundi do kraja. Triumfovaće Šamot. Da vidimo samo da li će Obilić šutirati još ka golu.
dakle, prilika da se eventualno smanji i ublaži ova pobjeda. U zanimljivoj utakmici Šamot konačno beleži pobjedu u sedmom kolu Arko Super Lige Srbije za rukometaše. Brani to Đorđević, nema ništa od ovog pokuša, dakle meč je završen rezultatom 29-27. Zanimljiva utakmica puna rezultatskih preokreta, zaslužena pobjeda na kraju Šamota. Mada i Obilić pokazao mnogo toga. Toliko za večeras iz Sportskog centra Šumadije.